Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ćemo govoriti o Srebrenici i srebreničkom genocidu, kako je sve počelo i kako je završilo. Dakle, rat u Bosni i Hercegovini počinje u aprilu 1992. godine. Srebrenica vrlo brzo postaje jedno od najteže pogođenih mjesta. Grad se nalazi na istoku Bosne i Hercegovine, blizu granice sa Srbijom i od početka biva okružen od strane vojske Republike Srpske. S obzirom na geografski položaj, Srebrenica je bila izolovana i vrlo brzo je došla pod žestoku opsadu. Srpske snage su od aprila do juna 1992. izvršile niz napada na bošnjačka sela oko Srebrenice. Zeleni Jadar, Sućeska, Potočari, Kravica i druga mjesta doživjela su stravične napade. Već tada su zabilježeni prvi masakri, etničko čišćenje i paljenje sela. U isto vrijeme, mnogi civili su bježali iz okolnih područja u Srebrenicu, tražeći spas. Grad je preplavljen izbjeglicama, bez hrane, lijekova i osnovnih uslova za život. U jesen 1992. bošnjački borci iz enklave, predvođeni Naserom Orićem, organizuju kontranapade i uspijevaju povratiti neka sela. Međutim, napadi često rezultiraju i napadima na srpska sela, što je kasnije koristi u propagandi kao izgovor za osvetu. Borbe su bile intenzivne, broj žrtava rastao je sa obje strane. Srebrenica je tada bila opkoljena, ali se još držala zahvaljujući odlučnosti lokalnih boraca. Naselja oko Srebrenice bila su skoro potpuno uništena. Nije postojala stabilna linija fronta, borbe su se vodile kroz šume, brda i razorena sela. Sredinom 1993. situacija postaje toliko teška da se grad gotovo guši u humanitarnoj katastrofi. Počinju apeli međunarodnoj zajednici za pomoć i zaštitu. Nakon žestokih borbi i dolaska hiljada izbjeglica, Srebrenica postaje takozvana enklava, izolovano područje pod bošnjačkom kontrolom, potpuno okruženo srpskim snagama. Život u toj enklavi bio je ekstremno težak u svakom pogledu. Hrana je bila oskudna, a dostave iz humanitarnih konvoja često su bile onemogućene ili presretane. Ljudi su jeli koru, drveta, koprivu i bilo šta što se moglo naći. Lijekova skoro da nije bilo, bolnica je radila bez osnovne opreme, ranjenici su umirali od infekcija. Škole su prestale s radom, a djeca su odrasla uz eksplozije i granate. Međuljudski odnosi bili su na ivici pucanja zbog gladi i stresa, ali se ipak održavao osjećaj zajedništva. Mnogi su vjerovali da će međunarodna zajednica ipak pomoći, da Srebrenica neće biti zaboravljena. UN je povremeno slao konvoje, ali u malim količinama. Ljudi su svakodnevno ginuli od granatiranja i snajpera. Psihološki pritisak bio je ogroman, neizvjesnost, izolacija, glad i stalna smrt oko njih. Bošnjački borci pokušavali su odbraniti područje, ali su bili slabo naoružani. Stanovništvo se smanjivalo, jer su mnogi pokušavali pobjeći kroz šume ka Tuzli. Neki su uspjeli, ali su mnogi ubijeni u zasjedama. U toj enklavi je ipak opstajao otpor i ideja da će pravda pobijediti. Međutim, sve je zavisilo od pomoći UN-a i NATO-a, koji su često ostajali pasivni. Uprkos svemu, ljudi nisu odustajali. Srebrenica je postala simbol opstanka i otpora. Srebrenica kao zaštićena zona Ujedinjenih nacija. U aprilu 1993. godine, Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija proglašava Srebrenicu zaštićenom zonom. To je trebalo značiti da je grad pod zaštitom UN snaga, da se oružje povuče i da civili budu sigurni. U tu svrhu u Srebrenicu dolazi kontingent holandskih vojnika, poznatih kao Dutačvat. Njihov broj je bio mali, oko 400 vojnika, bez ozbiljnog naoružanja. Iako su bili formalno zaduženi za zaštitu civila, njihova uloga je bila više posmatračka nego borbena. UNPLFOR nije imao ovlasti da koristi silu osim u samoobrani. Srebrenica je razoružana, a lokalni borci su morali predati oružje. Međutim, vojska Republike Srpske nikada nije razoružana, niti je povukla svoje trupe iz okoline. U praksi, zaštićena zona postaje lažna nada, ljudi su vjerovali da su sigurni, ali su faktički ostali na milost i nemilost napadačima. Humanitarna pomoć je često blokirana, a stanje je postajalo sve teže.
Srpske snage su povremeno otvarale vatru i granatirale grad, bez reakcije UN-a. Poverenje u međunarodnu zajednicu počelo je opadati. Lokalni lideri su sve više upozoravali da se sprema napad. UN je ignorisao brojne izvještaje o koncentraciji trupa vojske Republike Srpske oko enklave. Iako su UN vojnici bili svjedoci svakodnevnih kršenja sporazuma, nisu reagovali. Ovo pokazuje koliko je koncept zaštićene zone bio slabo osmišljen i provediv. Srebrenica je postala simbol licemjerstva međunarodne politike. Dana 6. jula 1995. godine, vojska Republike Srpske pokreće finalnu ofanzivu na Srebrenicu. Napad je bio dobro koordiniran i brz, grad je padao pred očima svijeta. Do 11. jula 1995. godine srpske snage ulaze u Srebrenicu, dok holandski vojnici ne pružaju nikakav ozbiljan otpor. Tada nastupa jedan od najmračnijih trenutaka moderne evropske historije. Hiljade muškaraca pokušavaju pobjeći kroz šume prema Tuzli. Istovremeno, žene, djeca i stariji se sklanjaju u bazu u Potočarima, tražeći spas. Međutim, vojnici ne mogu ili ne žele zaštititi civile. BRS, pod komandom Ratka Mladića, odvodi muškarce pod izgovorom razmjene, ali ih sistematski odvodi na strijeljanja. U narednih nekoliko dana ubijeno je preko 8.000 bošnjačkih muškaraca i dječaka. Tijela su zakopavana u masovne grobnice, a kasnije premještana kako bi se prikrio zločin. Scene iz Potočara su svjedočanstvo straha, tuge i izdaje. Žene su silovane, ponižavane, razdvajane od djece i muževa. Vojnici nisu zaustavili ni jednu egzekuciju. Konvoj izbjeglica koji je stigao u Tuzlu svjedočio genocidu, krv, šok i nevjerica. Međunarodna zajednica je reagovala tek nakon što je zločin završen. Zločin u Srebrenici je kasnije presuđen kao genocid pred Međunarodnim sudom u Hagu. Mladić i Karadžić su osuđeni, ali je rana ostala duboko urezana. Pad Srebrenice je dokaz da međunarodni sistemi zaštite mogu zakazati i tragično i smrtonosno. Danas, Srebrenica živi u tišini, ali sjećanje na zločin nikada ne prestaje. Svake godine 11. jula obilježava se godišnjica genocida, uz kolektivne dženaze i dolazak hiljada ljudi u Potočare. Memorijalni centar čuva uspomenu na žrtve, ali i opomenu svijetu. Na stotine bijelih nišana stoji u tišini, svjedočeći o izgubljenim životima. Ipak, i danas se vodi borba protiv negiranja genocida. U nekim političkim krugovima u Bosni i Hercegovini i regionu, genocid se negira ili umanjuje. To je dodatna rana za preživjele porodice. Obrazovni sistemi i dalje selektivno prikazuju istinu. U samoj Srebrenici život je težak, mnogi se nisu vratili, a ekonomska situacija je loša. Mladi ljudi odlaze, a političke tenzije ne prestaju. Srebrenica je i dalje simbol ne samo boli, već i otpora i borbe za istinu. Organizacije žrtava nastavljaju sa pravnim i društvenim borbama. Filmovi, knjige i dokumentarci sve više pričaju ovu priču svijetu. Genocid u Srebrenici prepoznat je u mnogim parlamentima širom svijeta. Ali ono najvažnije, pomirenje, još nije postignuto. Suočavanje s istinom ostaje izazov za cijeli region. Srebrenica neće biti zaboravljena jer zaborav bi značio ponavljanje.